Ja se zovem Dino Rešidbegović, a po profesiji sam pedagog, po evokaciji sam kompozitor, predajem na Muzičkoj akademiji u Sarajevu kompoziciju, muzičku tehnologiju, odnosno elektroničku muziku, doktorirao sam na temu subtraktivna sinteza u kompoziciji. Dakle, Sinan Alimanović je još od rane mladosti bio prisutan u životima većine muzičara koji su rasli u Sarajevu, tako i u mom životu. Prvi put sam Sinan Almanović upoznao u ratu 92. godine na televiziji u Sarajevu i taj susret je bio jako emotivan sa moje strane zbog toga što upoznate nekoga ko vam je uzor je velika čast. Tako da u biti ono što mogu da kažem o njemu jeste da je bio fascinantna ličnost u domenu džez muzike i to je ono što je zapravo svakom mladom muzičaru bilo na neki način izazov pokušati svirati u tom muzičkom žanru i na taj način zapravo graditi neki muzički stil. Dakle, rad i djelo Sinana Alimanovića je iznimno važan za Sarajevo, kako sa Sarajevo, tako i za Bosnu i Hercegovinu, kao i za građane Bosne i Hercegovine, odnosno građane Sarajeva. Zbog čega? Zbog toga što on spada zapravo u pionire džez muzike, u prve profesionalne džez muzičare, jer domen njegovog djelovanja je vezan za konkretan stil interpretacije bebopa, hardbopa, čak i u domenima free jazza, kao i u aranžiranju, komponiranju i dirigiranju. Ne treba zaboraviti da je Sinan Alimanović dobitnik internacionalnih nagrada, da je između ostalog poznat džez muzičarima u cijelom svijetu, kako u svijetu, tako i naravno dijeloma svijeta kao što je Amerika, što je centar džez muzike, tako i Europa. Ne treba zaboraviti da je on surađivao sa nizom poznatih džez muzičara i da je između ostalog dosta članaka u ozbiljnim novinama od strane ozbiljnih kritičara napisano o Sinanu Alimanoviću i njegovoj muzici. Dakle, na taj način on predstavlja na neki način, jel, džez ambasadora, odnosno ambasadora džez muzike, bosansko-hercegovačke muzike u svijetu. Samim tim, logično je postaviti pitanje zašto Sinan Alimanović nije u svojoj vlastitoj zemlji, odnosno u svom vlastitom gradu, Sarajevu, u kojem djeluje od 79. godine na radio televiziji Sarajevo, nije priznat kao njegove kolege koje žive u Londonu, Parizu, Njorku i ostalim dijelovima svijeta. Mislim da je neophodno konačno dati priznanje na nivou grada takvom muzičaru kroz dodjelu 6. aprilske nagrade koja bi zaokružila njegov rad, njegove aktivnosti na polju muzike, odnosno kraljice umjetnosti. Važno je spomenuti da Sinan Alimanović, pored koncerata po svjetskim salama, na svjetskim jazz festivalima, također dirigirao i na Eurosongu, i to nekoliko puta u Irskoj, i da je pisao aranžmane i kompozicije ljudima koji su tu nastupali, da je između ostalog imao svoj socijalni angažman, dakle društveni angažman u okvirima popularne muzike Sarajeva, što se danas naziva kao Sarajevska rock škola. I da je možda on još zadnji čovjek koji pripada toj generaciji ljudi. Zbog toga smatram da bi bilo neophodno takvom čovjeku dodijeliti 6. aprilsku nagradu. Hvala vam.